Republikanci u američkom senatu nisu uspeli da zaustave proces opoziva bivšeg predsjednika Donalda Trumpa zbog optužbi da je podsticao napad demonstranata na Capitol Hill 6. januara, prenosi Reuters. Zahtev republikanskog senatora Renda Paula odbacilo je 55 senatora, među kojima je bilo samo 5 republikanaca, dok je 45 iz njegove stranke bilo za zaustavljanje procesa. Paul i drugi republikanci tvrde da je postupak opoziva Trumpa neustavan zbog toga što se prošle srede njemu završio mandat, kao i zbog toga što će suđenje koje je zakazano za 9. februar nadgledati demokratski senator Patrick Leahy umjesto sudije Vrhovnog suda Johna Robertsa. U akademskim krugovima vodi se debata o tome da li senat može da osudi Trumpa i da ga opozove sa funkcije kada više nije predsjednik. Mnogi smatraju da kasni impičment nije protiv ustava SAD i da predsjednici koji se nedolično ponašaju tokom svog poznog mandata ne bi trebalo da budu imuni od procesa utvrđenog ustavom kojim se ocenjuje njihova odgovornost.